Ove 13. po redu majske muzičke svečanosti su po mnogo čemu posebne za ovaj hor, jer se ove godine obilježavaju dva važna jubileja. 100 godina od smrti velikog srpskog kompozitora Stevana Stojanovića Mokranjca i 115 godina od osnivanja Srbadije u Bijeljini. Srbadija kao društvo koje je nastalo upravo na temeljima Mokranjčeve muzike i koju njeguje i danas, tim povodom je organizovalo svečani koncert na kom su kao posebno iznenađenje nastupili i nekadašnji članovi hora Srbadija koji nisu krili oduševljenje što su ponovo tu. Mene raduje što Bijeljina ima sreću da ima jedan takav ansambl koji je obnovio svoj rad, da ima čime da se diči unazad 115 godina. Isto tako me raduje što Bijeljina ima dobar osnov za osnivanje i za početak nekog horskog festivala koji se zove Majske muzičke svečanosti, što smo imali sreću proteklih 12 godina da uradimo lijepo. Tako da smo ta neka dva značajna događaja i datuma, tako da kažem, Majske muzičke svečanosti i 115 godina od osnivanja Ivanja Kora Srbadija, da smo to objedinili jednim sjajnim koncertom. U vreme u kojoj sam ja pjevao, vjerovatno najbolje nastupe smo ostvarivali u Budimpešti 2003. 2005. godine, kada smo bili apsolutni pobjednici jednog festivala. Zahvaljujući tome smo dobili pozive na mnoge druge međunarodne festivale i takmičenja. I ono, mogu da kažem da je i sada ovo što sam čuo od sadašnjeg Kora Srbadija nešto izuzetno. Mi kada smo počinjali prije 15-20 godina, to je bilo na jednom prilično amaterskom nivou, ali to je očigledno je žestokim radom profesorice Trkilović podignuto je na jedan viši nivo, ali šta vam kažem, mnogo je bilo lijepo, lijepih putovanja, lijepih druženja je bilo. Mene je profesorica Desa zainteresovala za to horsko pjevanje i tu ljubav mi je usadila i prenijela. I kasnije sam nastavio da se bavim, nakon odlaska iz Bijeljine, nastavio sam da se bavim horskim pevanjem i hvala joj na tome, obogatila je moj život jednim onako krajnje zanimljivim sadržajem. Kao što je i sama profesorica Trakilović rekla, Srbadija živi, raste i razvija se i nastavlja da niže uspjehe. Bez konstantnog zalaganja i velikog truda koji je uložen, Bijeljina ne bi imala jedan ovakav festival koji je u proteklih 13 godina okupio više od 430 horova i preko 20.000 horskih pjevača.